أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا، لينذر من كان حيًّا ويحق القول على الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام المهتدين، وسلم تسليمًا كثيرًا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. يا خير المسؤولين ويا خير المطيعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. Hvala Allahu Dželešanu, gospodaru svih svjetova. Donesimo salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegove časne ashabe, na njegovu porodicu i na sve one koji su živjeli i umrli sa vjerom u srcu. Braćo, podsjećam sebe i vas na čvrsto vjerovanje u Allaha Dželešanuhu, njegove meleke, knjige, poslanike, vjerovanje u sudnji dan i vjerovanje u Božje određenje. Danas je 23. februar 2018. gregorijanske godine, odnosno 7. džumada uhra 1439. hidžretske godine. Priča se da je nekad u nekoj čaši živio običar koji je radio tek onoliko koliko je mogao prehraniti sebe i svoju porodicu. Imao je raznih mušterija, raznih naravi koji je on uvijek pokušavao da nauči mudrosti i strpljivošću. Jednog dana mu dođe čovjek koji je bio onako prgav, kako mi u narodu kažemo, ni obradvan, ni otesan, koji je bio nezadovoljan njegovim radom, pa počeo galamiti na njega. Ali običar bio saburli čovjek, strpljiv čovjek, pa na sve to uzvrati samo šutnjom i strpljenjem. Kada je ovaj prgavi čovjek vidio da običar ne reaguje na njegove riječi, uzeo je vodu sa običarevog stola u kojoj je on kvasio kožu sa kojom je radio, pa ga polio. Ali običar i na ovu provokaciju nije odreagovao, nego onako ponizno, strpljivo sa lica obrisa prljavu vodu. Vidjevši da običar ne reaguje ni na ovu provokaciju, prgavko se izbezumi po ošamari običara. Nakon ovog, običar ustade sa svoje stolce. Bio je to čovjek od preko 2 metra, grdosja, što bi naš narod rekao. Kada je ovaj prgavko vidio čovjeka stijenu ispred sebe, počeše mu koljena plecati. Napusti ga njegova ranija hrabrost, oholost i prgavost. Baci cipele, pa bježi. A običar za njim. Bježao je prgavko sve do ga noge nisu izdale. A onda onako izmoren, ponižen, stade i reče: tvoj sam, ja dalje ne mogu. A ovaj običar mu prilazi sa osmijehom na licu, pa reče: halali, brate, ja sam te htio pitati jel te zaboljela šaka kada si me udario. Braćo, danas je sve više junaka poput našeg prgavca, a sve manje ili nimalo onih poput našeg običara. Braćo,
strpljivost je osobina koja krasi samo velike vjernike i velike ljude. U hadisu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio upitan: koji ljudi su bili na najtežim mukama i iskušenjima? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori: poslanici, zatim oni koji su im najviše sličili, pa oni koji su im najviše sličili. Čovjek će biti iskušavan shodno jačini njegovog dina i vjere, pa ako je čovjek tvrđe vjere, iskušenje će biti jače. A ako je čovjek tanje vjere, iskušenja će mu biti lakša. Iskušenja će pratiti čovjeka na zemlji sve do momenta dok se potpuno ne očisti od grijeha. Braćo, Adem alejhiselam je bio iskušan zabranjenim plodom. Jusuf alejhiselam je iskušan lijepom Zulejhom i vlašću. Sulejman alejhiselam je iskušan bogatstvom. Ejub alejhiselam iskušan nam je bolešću, gubljenjem imetka i potomstva. A naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je protjeran od strane svog naroda. Izgubio je svu djecu, osim Fatime, još za vrijeme svoga života i još mnogo toga što ljudsko srce i tijelo gotovo pa ne mogu ni podnijeti. Allah Dželešanuhu u Kur'anu kaže: sigurno ćemo vas iskušavati strahom i blažom i time što ćemo vam propadati imovina i života i ljetine, a ti obradu istrpljive, koji kada ih kakva nesreća pogodi, kažu: mi smo Allahovi i njemu ćemo se vratiti. To su oni nad kojima su blagoslovi njihova gospodara i milost, i to su oni koji su upućeni. Istini je rekao uzvišeni Allah. Nekada će, braćo, čovjek biti stavljen na iskušenje zbog svoje neposlušnosti i grijeha, a nekada će čovjek biti doveden u iskušenje zbog svoje pokornosti i badjeta i dobrih djela, što će biti znak Allahove Dželešanuhu milosti i ljubavi prema njemu. Jer je Allah Dželešanuhu odlučio da tako uzdigne na veći stepen svoga roba, odlučio da ga očisti od grijeha i tako spasi džehennemske vatre, pa mu i daje tu šansu koja često puta zna da bude i poteška. Zato, draga braćo, kada nas Allah iskuša sa siromaštvom, bolešću, bilo kojim gubitkom, sjetite se sljedećeg kur'anskog ajeta u kojem se nalaze rješenja za sve naše probleme, a on glasi: o vjernici, tražite sebi pomoći u strpljivosti i obavljanju namaza. Allah je doista na strani strpljivih. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Braćo, znajte da je u namazu i strpljivosti spas i sreća i ovoga i onoga svijeta. Namaz je lijek za svaku žalost, brigu i nesreću. Zbog toga nas ne trebaju čuditi riječi našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji bi u trenutku brige, nesreće ili tegobe govorio svom mujezinu: o Bilale, odmori nas sa namazom. Ali nije, braćo, namaz bio spas i utočište samo našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, već i svim drugim islamskim velikanima. Svi su oni, braćo, u teškim trenucima i velikim tjeskobama hrlili namazu, posebno namazu u džematu, obavljajući ga skrušeno i ponizno. Draga braćo, danas kada je svijet pun zlih ljudi, ljudi poput naših prgavka sa početka hudbe, danas
kada je zločin biti musliman. Danas, kada ne možemo upaliti TV i vidjeti i jednu pozitivnu informaciju, nego samo crnu hroniku, jedini spas je u džamiji, džematu, namazu i sežnju. Draga braćo, krajnje je vrijeme da se malo više posvetimo našoj džamiji, ali ne samo sa donacijama, već i posjetom. A posjećivanje džamiji znači posvećivanje sebe. Zato, draga braćo, molim vas, ne zapostavljajmo naš namaz, ne uništavajmo naše živote onim što nam ne može pomoći i na šta ne možemo uticati. Već stanimo na namaz i recimo ono što je Ibrahim alejhi selam rekao kada je bio bačen u vatru. Dovoljan mi je samo Allah, divan li je on zaštitnik. Zbog ovih riječi Allah dželešanu mi je za Ibrahima alejhi selama učinio vatru hladnom i spasonosno. Kada su poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi suočili sa mnogobrojnom, opremljenijom i jačom vojskom nevjernika, svi su povikali: dovoljan nam je Allah, divan je on gospodar. I oni su se povratili obasuti Allahovim blagodatima i obiljem. Nikakvo ih zlo nije zadesilo i postigli su da Allah bude njima zadovoljan, a Allah je neizmjerno dobar. U svakom trenutku, u svakoj situaciji, znajte, braćo, da treba reći: dovoljan nam je Allah, a divan li je gospodar i zaštitnik on. Kad je Musa a.s. došao do mora, dok je bježao od faraona, nije mogao dalje, ali nije gubio nadu u gospodara, pa je rekao: gospodar moj je sa mnom, on će mi put pokazati. Zato, draga braćo, i mi samo molimo Allaha dželešanuhu i uzimajmo samo njega za zaštitnika, a one druge ostavimo po strani. Allahu naš, mi smo tvoji robovi, sinovi robova tvojih i sinovi robkinja tvojih. Tvoja zapovjed vezana za nas već je izvršena, a tvoja odredba u nama pravedna je. Molimo te svakim imenom tvojim kojim ti pripadamo, kojim si sam sebe imenovao ili koji si objavio u knjizi svojoj, da učiniš namaz svjetlošću naših ljudi, izlazom naše tuge i izbavljenjem od naše svake tjeskobe. Amin.